Sutra i u petak 12. oktobra stanovi i kuće koji su priključeni na daljinski sistem grejanja bit će topli. Sutra sa početkom u 6 sati ujutru pa do 10 časova prepodne radijatori će biti topli jer će javno preduzeće Gradska toplana obaviti tople probe. U toku dana će se također ispravljati i eventualne nepravilnosti koje su uočene i javljene od strane građana. Za sutrašnji dan, četvrtak i petak ujutru su zakazane tople probe vrelovodno-distributivnog sistema i sekundarnih instalacija potrošača. Ajde kažemo, ideje je da se izvrši proba kompletnog sistema grejanja, daljinskog grejanja grada i tu nam treba mala pomoć potrošača, tako da bi apelao ovim putem na potrošače sutra u toku jutarnjih i prepodnevnih časova da provere stanje svojih grejnih tela, da vide da li radijatori redovno greju, da li ima vazduha u instalacijama, da li se možda, ne daj Bože, negde javilo neko curenje. Iste te informacije, odnosno probleme, javi na naš broj dispečerske službe 3150160 koji radi 24 časa dnevno. U ovom preduzeću navode da trenutno nema nikakvih informacija niti naznaka od strane Srbijagasa da će biti bilo kakvih problema sa isporukom gasa. Iz toga se stiče utisak da će grejna sezona, koja počinje 15. oktobra, krenuti bez ikakvih problema. Trenutno nemamo nikakvih informacija od strane Srbijagasa da će biti problema sa isporukom gasa u predstojećoj grejnoj sezoni, tako da se nadamo da ćemo s te strane biti pokriveni i da će sve biti u redu. Što se tiče računa za to neizmirenu toplotnu energiju, generalno procenat naplate je svakim mesecom sve manji, ja bih ovim putem apelovao na potrošače da redovno izmiruju svoje obaveze, jer time praktično mi otplaćujemo taj gas koji koristimo i ostale troškove koji su neophodni da se pokrije proces proizvodnje toplotne energije. Grejanje poskupelo, a još uvek se čeka gradska odluka kako bi veće cene bile i zvanično poznate. Gradska toplana zatražila je od lokalne samouprave da odobri povećanje cene grejanja. 10,5% za građanstvo, 15% za poslovne prostore i vojne ustanove i 20% za budžetske ustanove. Upućen je i predlog da se cena grejanja menja zajedno sa cenom gasa. A u javnom preduzeću Gradska toplana kažu da su spremni da u dogovoru sa lokalnom samoupravom od početka naredne godine pređu na tarifni sistem obračuna toplotne energije prema ostvarenoj potrošnji.